Traži se model za realizaciju namere države da se i ove godine finansijski pomogne najstarijima. Predsjednik Aleksandar Vučić nedavno je najavio da sa premijerkom i ministrom financija razmatra mogućnost da naše penzionere iznenadimo malim poklonom. Predsjednik doduše nije najavio kada bi najstariji građani mogli da očekuju to iznenađenje, ali je istakao da Srbija nema problem sa likvidnošću i najavio povećanje zarada za zdravstvene radnike i zaposlene u javnom sektoru, kao i moguća dodatna izdvajanja za najstarije. Upravo to je deo koji bi trebalo da se sagleda od strane Ministarstva financija i Ministarstva rada. U toku su analize kolika bi trebalo da bude visina iznosa te jednokratne pomoći, ali načina isplate, odnosno da li će biti uz penzioni ček ili će pak novac leći posebno. U svakom slučaju, ni ove godine se neće odustati od prakse koja je uvedena još 2016. godine i verovatno će do nove godine penzioneri primiti svoj poklon, navode iz Nemanjine 11. Prethodnih godina penzioneri su dobijali jednokratnu pomoć, uglavnom pred novogodišnje praznike. Recimo, 2019. godine je isplata jednokratne pomoći od 5.000 dinara počela 4. novembra, a tom prilikom je za ukupno 1,7 miliona penzionera iz budžeta izdvojeno 85 miliona evra. Tokom 2016. i 2017. godine jednokratna podrška penzionerima isplaćena je također uoči novogodišnjih praznika i tada je svaki penzioner dobio po 5.000 dinara. Novčanu pomoć od 3.000 dinara najstariji su dobili i u decembru 2018. a te godine vlada je povećala i penzije u rasponu od 5 do 22,5%. Penzioneri su dobili povećanje penzija i u prošloj i u ovoj godini, a najavljeno je povećanje i od 5,9% za 2021. i to po takozvanoj švajcarskoj formuli. Posle povećanja po toj formuli, prosečna penzija će sa sadašnjih 27.769 dinara biti povećana na 29.407 dinara, odnosno za 1.638 dinara. Praktično, od 2021. će penzioneri sa najmanjim primanjima, koja su 10.000 dinara, imati uvećanje za oko 600 dinara više, dok će oni sa najvećim primanjima iznad 100.000 imati povišicu od najmanje 6.300 dinara. Penzije će u 2021. rasti po dogovorenom modelu, švajcarskoj formuli, koja podrazumeva usklađivanje primanja najstarijih građana sa 50% inflacije i 50% rasta prosečne zarade, a iz vlade Srbije je od 2022. godine najavljen novi model koji bi omogućio još veći rast. Cilj je da prosečna penzija 2025. dostigne nivo od 400 evra. Plate će od 1. januara zdravstvenim radnicima biti povećane za 5%, a svim ostalima u javnom sektoru za 3,5%. Od 1. aprila svima sledi dodatno povećanje do 5%, a zdravstveni radnici su već dobili i jednokratnu pomoć u iznosu od 10.000 dinara. Novčanu pomoć od po 10.000 dinara predviđena je i za još jednu veliku grupu radnika u javnom sektoru.